Zlato je bukvalno oduvek imalo izuzetno važnu ulogu kako za ekonomiju samu, tako i za državne sisteme. U Srbiji se do sada eksploatacija ove rude vršila na nekoliko lokacija, najviše u okolini Bora, ali to bi uskoro moglo da se promeni jer su pronađene nove lokacije obilate zlatom. Kako je gostujući u domaćim medijima istakao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, u opštini, čije se ime čuva u tajnosti, pronađeno je mnogo više zlata nego što imamo u rudniku Čukaru Peki. Kako u Čukaru Peki ima 1,7 grama zlata po toni, a ima 46,1 milion tona legure, ispada da se tu nalazi oko 78,370 kilograma zlata, te je 78,3 tone. Prema aktuelnim cenama na svetskom tržištu, kilogram zlata se prodaje po ceni od oko 56.000. Dakle, prema najavama u novootkrivenom nalazištu se nalazi više od pomenutih 78,3 tone zlata, ti. Otkriveno je blago vredno makar 4,41 milijardi evra. Još sredinom decembra, predsjednik Vučić je obelodanio da su u Srbiji otkrivena nalazišta zlata i kalcijum minus karbonata, ti. Kalcita. On je istakao da se jedno od pomenutih nalazišta nalazi u jednom od najsiromašnijih delova zemlje. Kako je istakao, jedno nalazište zlata i kalcijum karbonata u Srbiji pronađeno je u Gadžin Hanu, a drugo na jugoistoku zemlje, a čekam dozvolu da kažem gde je tačno i ovo drugo. Kako je jednom prilikom za Blitz Biznis istakao zamenik direktora Geološkog zavoda Srbije Predrag Mijatović, u ležištu bakra i zlata Čukaru Peki procenjeno je da ima 46,1 miliona tona metala, sa sadržajem bakra u rudi 2,7% i zlata od 1,7 grama po toni. To zlato se prvo nudi IMBS na otkup, a potom na tržište. Pored ovog rudnika nadomak Boru, u Srbiji su aktivni i drugi rudnici u kojima se vrši eksploatacija više različitih metala. U većini se pojavljuju velike količine srebra, a tek u nekima zlata. Rudnik Veliki Majdan kod Ljubovije sadrži olovo-cink sa dosta sadržaja srebra u rudi i njihov krajnji proizvod su dva koncentrata olova i cinka koji se prodaju u inostranstvu. Rudnik i flotacija rudnik kod Gornjeg Milanovca, gde se vrši eksploatacija i prerada rude bakra, cinka, olova i srebra. Rudnik Grot na planini Besna Kobila, koji ima dva proizvoda, a to su koncentrati olova i cinka sa dosta srebra. Prema nekim podacima, u tim koncentratima imaju i određene količine zlata. Rudnik Lece u Medveđi, rudnik olova i cinka, ali karakteristično je da ima visoke koncentracije zlata i srebra u svojim definitivnim proizvodima. Pored njih, aktivna su i dva rudnika na severu Kosova, koji rade u sastavu Trepče, Crnać i Koperić, trenutno je više od 200 lokacija na kojima se istražuju mineralne sirovine. Najbogatiji smo bakrom, olovom, cinkom i ugljem. Prema mišljenju struke postojeća ležišta imaju potencijal za bar još 15-20 godina eksploatacije. Kompanija Western Tethyan Resources, koja je 75% u vlasništvu britanske firme Ariane Resources, Ariana Resources, prošle godine dobila je još jednu licencu za traženje zlata na Kosovu i Metohiji na području opštine Podujevo. To podrazumeva dodavanje 58 kvadratnih kilometara prostora u selu Hrtica na postojeću površinu koja je u vlasništvu ove kompanije. OTP već ima nekoliko licenci za traženje zlata na ovim prostorima. Prema posljednjim dostupnim podacima u Trezoru NBS je u 2022 povećana količina zlatnih rezervi. Tokom prošle godine dokupili smo 1,1 tonu zlata iz domaće proizvodnje i na taj način su se ukupne rezerve popele na 38,5 tona, ukupne vrednosti 2,1 milijardu evra. Jedno nalazište zlata i kalcijum karbonata u Srbiji pronađeno je u Gadžin Hanu, a drugo na jugoistoku zemlje, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, on je još sredinom decembra objavio da su u našoj zemlji otkrivena nalazišta zlata i kalcijum minus karbonata. Sada otkriva da je drugo nalazište u jednom od najsiromašnijih delova Srbije, zajedno se zna da je u Gadžinom Hanu, a čekam dozvolu da kažem gde je tačno i ovo drugo, izjavio je. Vučić je rekao da će opština, čije se ime još čuva u tajnosti, doslovno procvetati, kao i da je u njoj pronađeno mnogo više zlata nego što imamo u rudniku Čukaru Peki.
da sam birao bolju opštinu, ne bih je našao. Reč je o jugoistoku Srbije, zaključio je predsednik. Predrag Mijatović, zamenik direktora Geološkog zavoda Srbije, kazao je da nekoliko desetina stranih kompanija istražuje zlato u Srbiji, lokacije na jugoistoku naše zemlje su opštine Bosilegrad i Trgovište sa okolinom. Na jugu se istražuje na području Vranja, ka planini Besna Kobila, opštinama Medveđa i Lebane. Na istoku Srbije istraživanja se rade u okolini Žagubice. Naveo je da ako bi se u nekoj od tih siromašnih opština otvorilo manje rudarsko postrojenje, to bi značilo minimum 100 zaposlenih. Kada se pogleda broj članova porodice koji indirektno zavise od tih 100 zaposlenih i plus prateće delatnosti koje se oslanjaju na rudnik, ekonomska korist je ogromna za te opštine.